Ja sam Zoran Vujin. U saobraćajnoj nezgodi sam povrijedio kičmu i od tada sam invalid 100% kvadriplegija. Ja sam Zoran Dragić, civilna žrtva rata druge grupe sa 100% invaliditeta. Ja sam Željko Volač, ratni vojni invalid sa 100% invaliditetom. Moj invaliditet od 100% invalidnosti me spriječava da radim prilično veliki broj poslova. Zbog svog invaliditeta sam 10 godina tražio posao. Moj invaliditet sprečava me da budem aktivan na tržištu rada i da budem konkurentan sa ostalim. Moja invalidnina iznosi 366 maraka. Invalidnina mi daje osnovne mogućnosti da živim, ali nije dovoljna za život. Ja nemam pravo na ličnu invalidninu zbog toga što sam saobraćajnu nezgodu doživio sa 26 godina. Da sam saobraćajnu nezgodu doživio prije 18. godine, imao bih pravo po novom zakonu na ličnu invalidninu. Prava osoba s invaliditetom u BiH su neujednačena i razlikuju se ne na osnovu potreba, već na osnovu načina na koji je invaliditet stečen. Imamo iste potrebe i želimo ista prava. Za ista prava svih osoba sa invaliditetom.